Ima stvari gdje se očekuje, dakle, aktivnosti različitih institucija sa različitih nivoa vlasti i u onim oblastima gdje ste povezani ili gdje ste i vi uključeni na određen način u funkcionisanje i donošenje određenih odluka, a ne možete da ih donesete, onda svakako ta šteta postoji. Ja ću reći da sam se i pitanjem elektroprijenosa bavila i kao predsjednik vlade i moram reći da je u suštini tamo zarobljeno više od 100 miliona sada, bilo je čak i 120 ili 150 miliona koji su namijenjeni za investicije. I da definitivno postoje potrebe i u Republici Srpskoj i u Federaciji, a vi ne možete tamo da postignete politički dogovor između Bošnjaka i Hrvata i oko toga kako i na koji način će biti strukturisana uprava od direktora pa na kraju, dakle, izvršnih direktora. I zbog svega toga trpe građani, trpi naša privreda. Projekat koji je vezan za Banja Luku i čini se nekih 15 miliona maraka da iznosi ta investicija je zablokiran.